pre svega ja moram da pohvalim da je ovo treće godine za redom se održava ova međunarodna naučna konferencija u Pirotu, što je prethodila našim razmišljenjima da jednog dana uspostavimo veoma bližu saradnju sa regionalnom Pirotom, i da pokušamo da i u Pirotu zažive takozvani kratki programe koje je intencija društva i države. Na zapadu je to sasvim normalno, to je takozvano to dualno obrazovanje u pravom smislu reći, gde kadrovi koji već rade na teritoriju slobodne zone u Pirotu, bliskom saradnjom sa susjednom državom i sa nekim drugim državama, praktično uz neku prekvalifikaciju, dokvalifikaciju u trajanju od godinu dana ili dva semestra, i tih 60 bodova koje je stekao tokom školovanja, po pravima dobio ono što su ljudi studijama zaradili. Normalno, država, odnosno ministarstvo, izdeći se tako na osnovu čega će oni ostaviti u svoje pravo i ostala prava pred zakonom. Radi se o tome da se odnosi na spoljnu trgovinu, što je interesantno samo za ovu slobodnu zonu i uopšte za grad Pirot, a s obzirom da i Zaječar i odakle ja dolazim, ne biti jedno na neki način prema Bugarskoj, onda je to korak više da se postoje još veća i bolja saradnja. I u smislu pisanja projekata i u smislu obmanje neke saradnje već koja je započeta i tako dalje.